U određenoj dobi spopala me manija kockanja, zbog čega su se vrlo zabrinuli moji roditelji. Kartanje je bilo za mene užitak na dužicima. Moj otac vodio uzoran život i nije mi mogao oprostiti nerazuman gubitak vremena i novca. Imao sam čvrstu volju, ali sam loše rasuđivao. Rekao bih mu, mogu prestati kad god hoću, ali zar se isplati odustati od onoga što bih rado zamijenio za sve rajske radosti? Za razliku od moje majke, on je često davao oduška svojoj srdžbi i preziru. Majka je razumijevala ljudsku narav i znala je da se možemo spasiti samo vlastitom voljom. Jednog popodneva, sjećam se, kad sam bio izgubio sav novac i kad sam žudio za kockom, dala mi je svežanje novčanica i rekla, idi i zabavi se. Što brže izgubiš sve što imamo, to bolje. Ja znam da ćete to proći. Bila je u pravu. Dok sam časa nadvladao svoju strast i samo sam žalio što nije bila 100 puta jača. I ne samo da sam je svladao, nego sam je iščupao iz srca, tako da nije ostalo ni tračak želje. Od tog vremena ravnodušan sam na bilo kakvu kocku, koliko i na čačkanje zubi. Saznavši da mu je sin prekinuo studij, otac Milutin dolazi uvjeriti sina da nastavi sa školovanjem, no vraća se u Gospić neobavljena posla. Teško je povjerovati da je Teslino uhićenje samo nekoliko dana poslije očevog posjeta puka slučajnost. Po tadašnjim zakonima, u pratnji policije sproveden je u Gospić. Sačuvan je i dokument koji to potvrđuje, takozvana šup karta. Tjedna nakon Nikolinog povratka, prota Milutin umire. Zasigurno razočaran što Bog mu je podario sina razmetnoga i nevrijednoga. Teško je tada tko mogao i pomisliti da će problematični Nikola trajno promijeniti svijet znanosti. Smrt oca promijenila je Teslin život. Odbacio ovo zemaljske užitke. Od toga dana živio je samo za znanost. Ispunjavajući davno očevu želju, odlazi na studiju u Karlovo sveučilište u Pragu. Iako nema dokumenata o njegovom boravku u ovom gradu, sam je izumitelj govorio da je u Pragu znatno napredovao. Budući da je već tada govorio nekoliko jezika, gutao je stručnu literaturu i koristio mogućnosti povlastice tamošnjih biblioteka. Arhiv i biblioteka Karlova sveučilišta imaju tradiciju još iz 15. stoljeća. Najviše sam volio knjige. Moj otac imao veliku biblioteku i kad god sam mogao, pokušavao sam zadovoljiti svoj strast za čitanjem. On mi to nije dopuštao i pobjesnio bi kad bi me uhvatio da čitam. Kad je ustanovio da kriomice čitam, posakrivao je sve svijeće. Nije želio da pokvarim oči. Ali ja sam skupljao loj, pravio fitilje i odljevao lojanice. Noću bih začepio ključaonicu, pukotina u vratima i često čitao sve do zore dok su ostali spavali. A moja majka započinjala svoj naporni dnevni posao. Jednom prilikom počeo sam čitati Voltera i onda sam doznao na nevolju da postoji gotovo 100 velikih svezaka tiskanih sitnim tiskom koje je taj monstrum napisao ispijajući 72 šalice crne kave dnevno.
morao sam to savladati. Ali kad sam odložio i zadnju knjigu, bio sam veoma sretan i rekao, nikad više.